Sarajevo je domaćin jednog od najznačajnijih događaja u posljednje dvije decenije, godišnjeg sastanka odbora guvernera Evropske banke za obnovu i razvoj. Do sada je potvrđeno prisustvo oko 2300 predstavnika Međunarodne poslovne zajednice, investitora, visokih vladinih zvaničnika te predstavnika organizacija civilnog društva. Profesor dr. Kemal Kozarić govori za Novi dan o ovoj temi. Dobro vam jutro i hvala što ste gosti jutarnjeg programa N1 televizije. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Vi ste prije 8 godina, kada ste bili na poziciji guvernera Centralne banke Bosne i Hercegovine, učestvovali u kandidaturi naše zemlje za ono što se dešava danas, sutra i preko sutra u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Ako se ne varam, ali nemojte biti skromni, vi ste bili jedan od inicijatora. Kako je do ovoga došlo? Pa, svake 4 godine IBRD ima godišnju skupštinu i ona se dešava u regionu gdje je Evropska banka za obnovu i razvoj aktivna i gospodin Alkala i ja u Astani u Kazahstanu prije 8 godina smo podnijeli aplikaciju za godišnju skupštinu da Bosna i Hercegovina bude domaćin i s te strane smo morali ispuniti niz uvjeta da bi se desilo ovo što se danas dešava i evo izuzetno sam sretan da sam imao tu priliku da dam svoj neki skromni doprinos da to bude danas u Sarajevu. Sigurno da se radi o jednom velikom događaju, neki ga nazivaju istorijskom, sigurno će biti zapisan u istoriji bar financijskoj Bosne i Hercegovine i to jeste jedan značajan događaj kojim Bosna i Hercegovina pokazuje da može biti domaćin velikih događaja i iskreno se nadam da će proći sve u najboljem redu. Evo, sami ste rekli, preko 3000 delegata, 70 delegacija, 70 guvernera Evropske banke za obnovu i razvoj, premijeri regiona, biznis forum. Baronesa, između ostalog. Baronesa nam stiže. Svi su tu, jel? I s te strane mislim da je to jako bitno za Bosnu i Hercegovinu. Mislim da je najbolji uvod za ovogodišnju skupštinu dao predsjednik IBRD-a gospodin Suman Čabarkati, koji je rekao: donijeli smo vam pozornicu, do vas je da se pokažete u najboljem svjetlu. Evo, iskreno se nadam da će Bosna i Hercegovina imati šta da pokaže i da ćemo ubijediti potencijalne investitore da je situacija mnogo bolja nego što se gleda kroz statističke podatke, jer nažalost neke situacije na koje se mi način predstavljamo ne idu nam prilog, jer kapital jeste plašljiva roba, ona traži sigurnost i sigurnost, prije svega politička sigurnost, je preduslov svih potencijalnih investicija. S te strane mislim da i naši zvaničnici će prepoznati svoju ulogu u tom svemu i da na neki način ovi procesi koji idu jako sporo u Bosni i Hercegovini će se ubrzati da bi se stvorio jedan okvir, prije svega pravni okvir, pravna sigurnost za sve potencijalne investitore. A statistika je neumoljiva, to znamo. Pričat ćemo naravno o tome i o prednostima. Međutim, interesuje me šta je bilo ključno da Sarajevo i Bosna i Hercegovina dobiju ovo domaćinstvo, a ne recimo neke druge zemlje čije su statistički podaci sigurno mnogo bolji nego naše? Pa, poznato je da je bio domaćin i Zagreb i Beograd. Inače, IBRD praktikuje da se pojavi u zemljama gdje je aktivan, a posebno je Zapadni Balkan interesantan za IBRD, jer samo zadnje dvije godine preko 1 milijardu eura je uloženo u Zapadni Balkan, a recimo zadnjih 20 godina u Bosnu i Hercegovinu preko također 2 milijarde i 300 miliona eura. Prošle godine samo negdje oko 300 miliona eura i ove godine je negdje budžet otprilike oko 350 miliona eura za Bosnu i Hercegovinu, što jasno govori da ovaj region ima potencijal i da Evropska banka za obnovu i razvoj računa dugoročno sa ovim regionom. Tako da s te strane mislim da je to bio jedan od razloga. S druge strane, jedan od glavnih prepreka je bilo postojanje infrastrukture, da li imamo potrebne kapacitete, sale, hotele. Hoteli su bili jako bitni jer 3000 ljudi je danas smješteno u Sarajevu i mislim da hotelski kapaciteti postoje. Mi smo poznati kao dobri domaćini, dobri organizatori. Ja iskreno vjerujem da smo preduzeli sve da to danas funkcioniše na najbolji mogući način i ubijeđen sam da će ova 3 dana proći u najboljem redu. Koliko je ovo dobra prilika da nastavi Bosna i Hercegovina uspješnu saradnju sa EBRD-om?
naravno. Pa IBRD je tu već, evo rekao sam, 20 godina. Posebno smo im zahvalni 2009. godine kada je bila finansijska kriza, gdje su oni kao prvi institucioni investitor javno obećali da će ostati s Bosnom i Hercegovinom, što je bilo jako bitno u tim vremenima. I sigurno da su oni dugoročno tu, jer projekti koje one ulažu imaju dugoročni karakter, prije svega koridor 5C, gdje su prisutni od početka, gdje se stalno prate tu izgradnju, znači neki energoprojekti, projekti kad je u pitanju privatni sektor, a sada sve više sektor digitalizacije, zatim obnovljiva energija i sve ostalo, znači jako im je bitan ovaj region. Tako da ja siguran sam da su oni tu i da će biti dugo s nama zajedno. Više nisu samo Evropska banka, igrači su i na svjetskom financijskom tržištu. Koliko znači u nekoj sferi imidža ih imati za prijatelje, odnosno za saradnike? Pa sigurno da poslije Svjetske banke, MMF-a, IBRD je najznačajnija finansijska institucija u cijeloj Evropi. Vi ste sad spomenuli, oni su sada aktivni na sjeveru Afrike, u Maroku, u Egiptu. I s te strane su izašli iz okvira Evropska, ali jednostavno su ipak njihove aktivnosti najvećim dijelom u jugoistočnoj Evropi, gdje pokazuju svoje prisustvo i da pokušavaju da dinamiziraju ovaj cijeli region. Sama činjenica da njihova projekcija je rasta GDP-a veća nego projekcija recimo domaćih vlasti ili MMF-a pokazuje jedan blagi optimizam da oni vjeruju u ovaj region i s te strane ja sam siguran da će oni nastaviti da investiraju, jer kad pogledate nivo nekvalitetnih kredita i takozvani NPL-ove, non-performing loans, recimo u komercijnim bankama je to negdje 6-7%, dok kod njih je ispod 1%, što znači da su i ovi koji prime sredstva vrlo uredni i servisiraju svoje obaveze. Čak se dešava da u nekim situacijama i ne možemo zbog nekih proceduralnih prepreka povući sredstva, pa smo u prilici da plaćamo određene penale zbog toga što mi ne možemo da aktiviramo ta sredstva, jer evo, sve je do nas, što bi rekli, kako se pokažemo, kako budemo financijski uredni, disciplinovani, tako će se i oni prema nama bolje ponašati. Uvijek je sve do nas. Važna je strateška promocija bosansko-hercegovačkih potencijala, izjavili ste jednom prilikom. Na koji način je? Na koji način mi se sada trebamo postaviti? Pa činjenica da je IBRD do sada 73% bio prisutan u javnim radovima, infrastrukturi i partner mu je bila država. 27% je bio privatni sektor. A u misiji IBRD-a je upravo podrška privatnom sektoru i malim srednjim preduzećima. I ovdje se osjeća jedan zaokret da se kreće prema privatnom sektoru. Među prvima je bio Bingo, koji je dobio jednu potporu i tu sam bio srećom prisutan u Londonu kada je bila ova isto također godišnja skupština gdje je potpisan ugovor za podršku toj našoj kompaniji. Oni se okreću sada sve više i privatnom sektoru i ovaj treći dan ovog foruma će biti jako bitan za Bosnu i Hercegovinu. Pošto ovaj prvi dan je godišnja skupština guvernera, oni će sigurno prezentirati izvještaj za prošlu godinu, prenijeti planove za narednu godinu, za naredni period i to su poznate stvari i već se otprilike zna šta se ovdje očekuje, ali treći dan kada će se naši privrednici prezentirati, prije svega iz sfere informatike, Bit Alliance će prezentirati svoje potencijale, jer poznato je da taj sektor je vrlo aktivan u Bosni i Hercegovini kao outsourcing za evropsko tržište i američko tržište. Imamo hubove u Sarajevu, Mostaru i Tuzli koji su vrlo prepoznati i jako kvalitetni. S druge strane je drvna industrija koja također ima jednu veliku šansu. MS Wood će biti prezentator koji je dobitnik niz međunarodnih nagrada. Evo posljednja u Kelnu za dizajn njihovih stolica koje su vrlo tražene u Evropi. Zatim predstavit će se udruženje stranih investitora. Gospodin Muđa će također govoriti kao predsjednik koji je dokazani prijatelj Bosne i Hercegovine i koji investira već dugo u Bosnu i Hercegovinu. Tako da, znači, niz potencijala, turizam, zdravstveni turizam, vjerski turizam,
planinski turizam Jahorina će biti prezentirana kao olimpijski centar koja također u zadnjih par godina je jako napredovala i vrhunski je zimski centar, naravno, i Bjelašnica prati taj trend. Znači, niz događaja će se desiti, posebno treći dan, važan za Bosnu i Hercegovinu. Ja sam iskreno želim da vjerujem da smo spremni da pokažemo ono najbolje što mi imamo. Znači, mi imamo resurse, imamo ljudske potencijale, educiranu radnu snagu koja je tu, znači, na neki način da ovaj trend koji se dešava, nažalost, da mladi odlaze iz Bosne i Hercegovine, se zaustavi i da se pokaže određena perspektiva i da ljudi, posebno mladi ljudi, nađu svoj prostor i da na neki način daju svoju energiju da Bosna Hercegovina krene naprijed. Treći dan se predstavimo u najboljem mogućem svjetlu. Mi znamo koliko smo dobri, predstavimo to na najbolji mogući način. Sve dogovorimo. Da li već od sutra se može krenuti, mislim, naravno pod navodnim znacima, sa realizacijom projekata? Jesmo li mi tlo koje je u potpunosti spremno u svim mogućim sferama života, političkom, društvenom, socijalnom, da mi primimo sve te investitore i ono što oni nama daju da iskoristimo na najbolji mogući način? Ba, nažalost, često se završi na tom predstavljanju. Mi se jako dobro predstavimo, a kasnije kad krene realizacija, ne zato što mi nećemo, nego jednostavno zbog složene strukture administracije, zbog određenih dozvola koje treba da dobijete, zbog raznih prepreka, investitor se povuku. Kad pogledate godišnji izvještaj jutros na web stranici IBRD-a, pripremajući se za ovaj razgovor, gledao sam također neke podatke. Prva prepreka za uspješan biznis Bosne i Hercegovine je politička nestabilnost. Znači, druga je korupcija, treća pristup financijama, četvrta složena administracija i tek onda educirana radna snaga i tako dalje. Znači, to nije problem kad je pitanje ljudski potencijal. Problem su ovi naši strukturalni problemi koji već su prisutni. Problem je kako mi živimo već 20 godina. Ajde, budimo realni. Pa mi smo na neki način navikli da funkcionišemo u tom, ali ljudi koji imaju novac ne žele da troše vrijeme, da čekaju dozvole, da hodaju od kantona do federacije, od federacije do grada, od grada do države i tako dalje. Kad vi počinjate objašnjavati gdje sve treba da odu, ljudi, ma nije uopšte jasno na koji način što vi kažete funkcionišemo. Ali jednostavno, ovi koji kreiraju poslovni ambijent morali bi da prepoznaju da stvarno neke stvari bi se mogle pojednostaviti, ne znam, od pitanja raznih tih papira koji su potrebni od, ne znam, van stop shop, da se završava sve na jednom mjestu, da se neki pomoći tim investitorima, jer spomenuo sam, kapital je plašljiva roba, mi smo 86. po to-do biznis Svjetske banke izvještaju, znači ima 85 sretnijih i boljih mjesta za investiranje. Znači, niko neće nas htjeti da izabere zato što smo mi ovakvi kakvi mi mislimo da jesmo. Nije takva situacija ni toliko loša, jer ima stvarno potencijala, moglo bi se naći mjesta za investiranje i ima puno investitora. Evo, ja trenutno boravim u Austriji i pratim Austriju i Bosnu i Hercegovinu. Znači, vjerojatno je poznato bosansko-hercegovačkoj javnosti da preko 200 firmi iz Austrije je danas aktivno u Bosni i Hercegovini. 7200 ljudi je zaposleno u tom sektoru, posebno u metalnoj industriji, koja skoro 53% cijelog izvoza učestvuje metalna industrija, a preko 50% se izvozi u Austriju i Njemačku. Tako da naši proizvodi su prepoznati na evropskom tržištu i mislim da tu sada je na redu vjerovatno ova drvna industrija koja također ima jako veliki potencijal i mislim da će naći svoje mjesto na evropskom tržištu. Metalna industrija, drvna industrija, IT sektor, turistički potencijali, pogotovo zdravstveni turizam koji ste pomenuli. Jesu li to te neke strateške tačke na koje bi mi trebali zaista da stavimo puno veći akcenat? Generalno možda i mi sami. Pa mislim da jesu sigurno i da opet kažem, država treba da prepozna i da u stvari napravi tu sektorsku analizu i da izabere prioritete. Nažalost,
većina ovih inicijativa dolazi iz poslovnog sektora. Moram da priznam da ministar Šarović, koji je guverner u IBRD-u, je dosta uradio za, rekao bih, otvaranje određenih potencijala. Evo sad ovaj ugovor sa Turskom, ne znam, izvoz mesa u Evropsku uniju, mesnih prerađevina u Evropsku uniju, sad voća i povrće i tako dalje. I on je također spomenuo juče na konferenciji za štampu da je ovo jedna dobra prilika da se imidž Bosne i Hercegovine popravi u tom potencijalno i poslovnom svijetu, što jednostavno on nije baš na najvećem nivou i mnogo je pitanja kad razgovarate s potencijalnim investitorima, uglavnom o političkoj stabilnosti, o političkoj budućnosti. Znači, nema dileme da evropski put je jedini put koji Bosna i Hercegovina može, euroatlantske integracije također koje možemo izabrati, i jednostavno pošaljemo tu poruku da je ovo siguran region i da na neki način riješimo te probleme koje imamo sa svojim susjedima i da na neki način cijeli region se postavi kao jedan potencijalni primatelj sredstava koje su, evo, koji ih ima, koji su prisutni i koji jedva čekaju da budu investirani. Može li se uopšte izračunati koliko smo zbog te složene političke situacije, korupcije, tih negativnih statistika izgubili mi do sad? Pa to je teško sada reći kvantitativno, ali sama činjenica da 19% je nezaposlenost govori jasno, ili recimo preko 50% da trenutno su mladi i nezaposleni. Ta dva podatka deprimiraju i objašnjavaju to vaše pitanje i možda je to neki potencijalni odgovor. Znači, u nekim zemljama, recimo u Austriji je ispod 4% nezaposlenost, u svim evropskim zemljama je negdje do 5%. Po Maastricht kriterijima neki prag je održivi 10%, mi smo 19%. A i ti 19% ne zato što smo otvorili niz novih radnih mjesta, nego jednostavno što je u zadnje vrijeme mnogo svijeta otišlo, ne samo mladog svijeta, nego nažalost i ljudi koji su imali posao odlaze i traže neki bolji prostor za život. U okviru ovog godišnjeg sastanka će biti sastanak lidera Zapadnog Balkana. Doći će mnogo predstavnika ili premijera zemalja koje nas okružuju, regiona, da budemo realni, da im se stavi ugovor neka obavezna tačka da se ta politička situacija u stvari mora činiti boljom kako bismo imali i bolji investicijski prihod u Bosni i Hercegovini. Pa vjerujem da će oni poslati poruku da region putem regate putuje prema Evropskoj uniji i da smo svi u istom, rekao bi, brodu, i da s te strane nema nekih bolji ili loši, jer ako nismo svi zajedno, mislim da pojedinačno ne možemo uspjeti. Tako da s te strane region jeste vezan jedni za druge i da na neki način dijelimo sudbinu tih evropskih integracija. Neki su malo prije, neki su malo poslije. Nažalost, mi smo tamo u nekom zadnjem vagonu, ali jednostavno vrijeme nam nije saveznik i jednostavno mislim da je vrijeme da se pošalje ta poruka. Valjda ćemo se moći dogovoriti ko će biti kapetan tog broda ili da stoje u nizu jedan za drugim pa da se mijenjaju svaki mjesec. Svaki 8 mjeseci. Svaki 8 mjeseci. Gospodine Kozarić, hvala vam što ste ovoga jutra bili gost na ovog dana. Evo, 8:26, znam da žurite u 8:30, jeli trebate biti u parlamentu, jeli, na svečanom otvaranju. Hvala još jednom. Hvala vam. Sretno i šta reći, eto, ta politika, valjda će nam nekad biti saveznik, a ne evo kada je u pitanju statistika i kada je u pitanju privreda na druge strane. Pa moramo biti blagi optimisti. Ova inače emisija daje neke svjetlo poslije ovog kišnog dana. Evo, ja se nadam da će nas ogrijati sunce na kraju. Bravo na optimizmu, sigurno hoće. Hvala još jednom. Kemal Kozarić bio je gost Novog dana, jutarnjeg programa N1 televizije. Kratka pauza, nakon toga smo opet zajedno.